أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao, danas je 27. maj, u Ahmedija muslimanskom džematu ovaj dan je poznat kao Jevme Hilafet, to je dan Hilafeta. Svake godine mi održavamo sastanke ili na ovaj dan ili nekoliko dana prije ili poslije da bi obilježili ovaj dan. Kako god pitanje je zašto mi to radimo. Odgovor na ovo pitanje je sljedeći, ali u vezi ovoga moramo non stop da razmišljamo ovog odgovora. Ovo je započeto 27. maja 1908. godine, kada je Allah Đelešanuhu prema njegovom obećanju blagoslovio nas sa institucijom hilafeta u Ahmedija muslimanskom džematu. Obećani Mesija alejhi selam je pripremao svoj džemat neki period i govorio im je da niko ne može da pobjegne smrt, pa čak ni poslanici, kada oni postignu svoju misiju, onda su oni podignuti Allah Đelešanuhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao dok je bio sa svojim ashabima, poslanstvo će ostati među vama dok Allah to bude želio. To jeste, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem će ostati među ashabima dok Allah to bude želio. I onda Allah će donijeti kraj tome, ali Allah će poslije toga će da slijedi hilafet pod tim poslanstvom. To je značilo ispravni halife ili halifat će da se uspostavi poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni će slijediti i koračati u koracima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te nove halife. I ovo će ostati među vama dokle god to Allah bude želio. I onda će doći kraj i tome. Halifetul Mesih kaže, sad već neko duže vrijeme govorim o ashabima koji su učestvovali u bitci na Bedru, što je također uključilo i ispravne halife, to jeste Hulefaj Rašidin. I ovih dana sam govorio o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. I vrlo je jasno nama iz ovih zapisa ili informacija koje smo dobili u vezi ovih halifa da su oni radili istrajno na Allahovom putu kao halife. Da su oni slijedili u koracima ili u praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da su učinili da Kur'an časni bude njihov najveći vodič. Drugim riječima ostali su predani tom poslanstvu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao poslije toga će biti taj hilafet će biti slijeđen sa kao kraljevskom monarhijom i da ljudi će tada proći kroz mnoge okrutnosti
i nepravde. I kad ovo prođe, onda će nešto još gore slijediti poslije ovoga tiranskog, monarhijskog, kraljevskog tretmana. I historija nam pokazuje, znači, dokaze u vezi ovoga i sada na današnjici imamo te neke vođe koji su se toliko od vjere, znači, odmakli i koji se, znači, prema svojim građanima ponašaju na vrlo loš način. Da li to bili neki politički vođe ili kao neki kraljevi, isti je slučaj njihovog ponašanja, znači, prema ljudima. Koji god, znači, postignu ovo, oni se totalno predaju materijalizmu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ali iako sve ovo, znači, padne na umet, Allah dželešanhu će da podari ponovo hilafet na osnovi poslanstva. I kad je ovo rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda šutio, nije ništa govorio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio o tom vremenu kada će se završiti znači, taj teški period za muslimane, ali će se završiti sa pečatom halifa, to jeste obećanim Mesijom, imamom Mahdijem, alejhi salamom. I jer će on da se ponaša prema poslanikovom učenju. Allah dželešanhu je uspostavio znači, sistem hilafeta, ali ako ljudi ne dođu pod taj sistem, onda i nastave da budu, znači, kao do sad, onda jedini izlaz ili jedini rezultat koji će oni imati je ova današnja situacija u kojoj se nalaze drugi muslimani. Da Allah dželešanhu podari ovim ljudima mudrost i znanje i da oni budu ti koji će da prepoznaju iskrenog sledbenika i slugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Umjesto da oni postaju ti okrutni ljudi koji se bore protiv zajednice obećanog Mesija alejhi salama. Da ih dragi Allah uputi da prihvate obećanog Mesiju. I dobro trebamo razumjeti kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo izgovorio i onda je šutio neko vrijeme kad je rekao da će taj hilafet biti pod znači poslanstvom i također je rekao da će ovaj hilafet ostati vrlo dugo vremena. A neki ljudi kao tumače ovo poslanikovo šutanje da je to značilo da poslije, znači, smrti obećanog Mesija alejhi salama, kao da će taj njegov hilafet vrlo brzo da se završi. Ovo je velika greška u mišljenju ovome. Obećani Mesija alejhi salam je jasno rekao da ova institucija će da ostane. Obećanja koja je Allah dželešanhu dao obećanom Mesiji će zaista biti ispunjena. Ništa, znači, ne može zaustaviti ova Allahova obećanja da se ispune. Dok je objašnjavao da institucija hilafeta će da ostane uspostavljena dugo vremena, obećani Mesija alejhi salam govori članovima džemata, dragi prijatelji, da ovo Allah dželešanhu oduvijek, znači, pokazuje dvije manifestacije, da prvo uništi neprijatelje ovih pravednih ljudi i nemoguće je sada da će Allah da svoju praksu promijeni u ovo vrijeme i nemojte da budete tužni u vezi ovih vijesti, to jeste kad im je rekao da je njegov kraj blizu, jer vi ćete biti oni koji će da budu svjedoci druge manifestacije koja će biti zauvijek, koja će ostati do sudnjeg dana. A ta druga manifestacija ne može se desiti dok sam ja s vama ovdje. Ali kada ja odem od vas, onda Allah će vam poslati tu drugu manifestaciju
i ostaće zauvijek s vama kao što je to Allah dželešanuhu obećao u Brahimi Ahmedije. I ove obećanog Mesije riječi su znači da će ta manifestacija ostati, jeste da će Allah dželešanuhu uvijek da daje ljude koji će znači istrajno raditi i pomagati taj hilafet. Onda su zaista sretni oni koji ostanu blizu hilafeta Ahmedije i koji podučavaju svoje potomstvo da znači se ponašaju ovako. A žalosni su oni koji žele da znači ograniče Ahmedija hilafet ili koji imaju i misli u vezi toga da će Ahmedija hilafet kao brzo da prođe. Ti ljudi nekada nemaju uspjeh, ti ljudi koji se tako ponašaju ili razmišljaju. Kroz znači historiju hilafeta Ahmedija možemo vidjeti šta se desilo s onima koji su bili neprijatelji prvog i drugog halife u Ahmedijatu. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo obećanje u vezi hilafeta nije u vezi mene, već vas. Jer Allah dželešanuhu je obećao da će učiniti da ova zajednica koja tebe slijedi će da bude iznad drugih do sudnjega dana. Onda bez ikakvog znači sumnje moj dan će doći, moj kraj ili kada on vrati se Allahu, ali uzvišeni Allah, najistinitiji Allah će da vama pokaže ispunjenje ovih njegovih obećanja. Ali svijet će da nastavi da živi i Allah dželešanuhu će da ispuni sva ta obećanja. I još ima mnogo tih obećanja koje Allah dželešanuhu znači obećao Mesiji koja se još nisu ispunila. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ja sam došao od Allaha dželešanuhu kao manifestacija i kojeg me Allah poslao, i onda kada ja odem s ovog svijeta, onda će da postoje drugi ljudi koji će ispunjavati ovu manifestaciju od Allaha dželešanuhu. Znači obećanje od Allaha dželešanuhu obećano Mesiji da će se Islam reformisati i oživjeti i sva druga obećanja koja je Allah obećano Mesiji će, ako Bog da se ispune. Zajednica će da vidi taj dan kada Islam bude pobjednik. Zajednica će da doživi taj dan kada naša zajednica, naš džemat bude zaista proširen i oni koji budu uz hilafet će zaista da vide ove blagoslove i ljepotu hilafeta i naša zajednica će da se proširi cijelim svijetom. I ovo je zaista što obećani Mesija alejhi selam rekao. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: ovo je način na koji Allah znači pokazuje svoju pomoć, on pomaže svojim poslanicima i on im obećava ili garantuje im njihova uspjeh. Kao što Allah kaže u časnom Kur'anu da poslanici žele da se znači da prošire tu svoju poruku širom svijeta, ali da li Allah ne sa svojom pomoći, sa svojim znakovima koji daje ljudima ne pomaže i da to bude ispunjeno i pomogne im tu istinu koju žele da prošire znači cijelim svijetom. On to im pomaže. Oni znači usade sjeme, a Allah dželešanuhu pomaže i daje te načine da se to sve može da proširi širom svijeta.
i sva znači obećanja koja je obećani Mesija dobio od Allah dželešanuhu će da se ispune i to će se desiti kroz instituciju hilafeta. Allah dželešanuhu će znači da ovoj zajednici, ovom džematu progres i to zaista radi i vidimo na današnjici vidimo ovu pomoć od Allah dželešanuhu jer jednostavno da je to samo ljudska ruka nikada to ne bi bilo moguće. Jer zajednica i džematlije su toliko povezani sa halifom da jednostavno to ne bi mogla samo ljudi da postignu. To je znači veza koju Allah dželešanuhu pomaže i koji znači ova srca zbližava i novi Ahmedi muslimani znači kako Allah u njihova srca ulije ljubav prema hilafetu. Kada oni daju bejat, ovi ljudi znači postaju toliko predani prema obećanom Mesiji, njegovoj misiji i njegovom hilafetu i oni su tako predani i rade na Allahovom putu. Možemo vidjeti kad je prvi halifa u Ahmedijatu bio izabran na koji način, nekoliko je bilo tih licemjera kao što svaka zajednica ima, ali kako su drugi ljudi, druge džematlije znači bili predani, poslušni prvom halifi. To su sve pomoći blagoslova od Allah dželešanuhu. A oni licemjeri znači koji su tad bili prisutni, Allah dželešanuhu je znači stavio na njihovo mjesto i oni nisu imali znači jednostavno snage da išta kažu. Onda kada je došlo vrijeme drugog halife radijallahu anhu, isti ti licemjeri, te neke osobe su ponovo znači napravile problem. Znači članovi su predložili da Hazreti Mija Saheb bude sljedeći halifa i oni su mu dali bejat kao jer su ga svi prihvatili. Iako znači ovi drugi su pokušali da to znači zaustavi. Ali Allah dželešanuhu nam je pokazao kako brzo je tada džemat progresirao i to je sve uz Allahovu pomoć. Razne džamije su napravljene, razna literatura je prevedena, misionarske kuće. Znači sve dalje i dalje se misija obećanog Mesije širila. Onda u vrijeme trećeg halife, znači Ahmedija halife, iako je tada vlada pravila mnoge probleme, znači Allah je dželešanuhu dao da zajednica i dalje progresuje. I oni koji su govorili kao da će zaustaviti ili uništiti džemat je znači napredovao još više, pa u vrijeme četvrtog halife znači vrata širenja islama su totalno otvorena. Oni koji su željeli da odrube ruke halife Ahmedija džemata, znači Allah dželešanuhu je njihove ruke odrubio, ali nikada znači napredak i progres džemata nije mogao ili bio zaustavljen. I znači samo se povećavao progres, MTA televizija se znači otvorila i znači poruka islama i Ahmedijata je došla u svačiju kuću i ovo je znači obećanje koje je Allah dželešanuhu dao obećanom Mesiji alejsalamu. Onda ako razmislimo šta ovo može biti osim ispunjenje obećanja znači koje je Allah dželešanuhu dao obećanom Mesiji. Allah dželešanuhu znači i u petom hilafetu i dalje potpomaže džemat. Znači Allah dželešanuhu je toliko nas napredovao preko MTA 7-8 različitih znači MTA kanala imamo na raznim jezicima, prijevodi literature znači na raznim jezicima. Ovo je sve znači blagoslov Allah dželešanuhu.
i MTA je zaista stigao u svaki kutak svijeta. I poruka Ahmedijata istinskog islama je znači stigao do ovih ljudi na njihovom lokalnom znači jeziku. I znači kroz ovo stotinama hiljada novih iskrenih pobožnih ljudi su prihvatili islam. Osim znači MTA i radio programa, Allah Đelešanuhu je znači uputio ljude kroz razne snove, kroz čitanje literature. Ako proučavamo historiju Ahmedijata možemo vidjeti mnogo znači primjera kako Allah Đelešanuhu je uputio ljude da prihvate obećanog Mesija alejhi selama. I isto Allah Đelešanuhu je znači upućivao ljude u vrijeme obećanog Mesije, pa u vrijeme prvog halife. Mnogi znači ljudi sa iskrenog srca su počeli da se pridruživaju džematu. U vrijeme halifatul Mesih drugog razni znači događaji su se desili kako ljudi znači pridruživali džematu i mnogi ljudi su jednostavno imaju zapise u vezi toga kako je Allah Đelešanuhu uputio njihove pretke da prihvate džemat. Pa u vrijeme halifatul Mesih trećeg i četvrtog kako imamo toliko tih primjera kako je Allah Đelešanuhu uputio ljude u džemat, ali su ovo sve znači ispunjenje ovih obećanja koje je Allah Đelešanuhu dao obećanom Mesiji alejhi selam. U eri svakog znači halife džemat je nastavio da se širi i proširuje. U vrijeme znači sad petog halife Allah Đelešanuhu također nastavlja da daje blagoslove i daje nove puteve gdje da se radi tablik i otvara srca ovih ljudi da prihvate znači poruku obećanog Mesije, to jeste poruka islama. Ali ovo sve se moglo desiti samo kroz Allahovu pomoć, jer svi ovi ljudi da su se trudili to bez Allahove pomoći ne bi se moglo desiti ovoliki progres. Spomenut ću nekoliko komentara kako je Allah Đelešanuhu otvorio srca nekih iskrenih ljudi prema Ahmedijatu i kako su jednostavno shvatili da Ahmedija hilafet je ispravni hilafet i kako je Allah ulio veliku ljubav u njihova srca prema hilafetu. U Gini Bisao, koja je vrlo daleka zemlja u Africi, Abdullah Sahib koji je bio kršćanin prije, kaže sanjao sam neko vrijeme koje je prošlo to vrijeme, kaže osobu koju on je imao bijelu bradu i bijeli turban. Ljudi su ga pozorno kao slušali. On je, kaže, govorio na vrlo jednostavan način, što je vrlo drugačije kako neki koji drže predavanja ili hudbe u njegovoj zemlji pričaju. Onda nekoliko dana, kaže, poslije toga sanjao je sličan san i kaže, ali drugi put kad je sanjao, jednostavno je zapamtio je tu osobu koju je sanjao, kao zapamtio sam kako njegovo lice izgleda. I onda poslije toga imao još jedan san i onda je počeo da istražuje ko bi ta osoba mogla biti, ali nije bio uspješan. I tako jedan dan je otišao u Ahmedija džemat džamiju i on kaže da su tu ti ljudi slušali hudbu od halife preko MTA. Kada me je ugledao, halifa kaže, odmah je pitao tog mualima ko je čovjek koji drži ovu hudbu. Taj mualim je rekao, on je naš halifa. Onda je Abdullah Sahib sjeo i slušao je hudbu. Poslije džume on je klanjao namaz sa džamatlijama. Onda je ustao i rekao, danas ja primam islam. I rekao, Allah Đelešanuhu je pokazao ovog čovjeka 3 puta, mi ga je pokazao u snu.
i to je ostavilo veliki uticaj na moju dušu. I dugo vremena sam tragao za ovim čovjekom i ovo je bilo kao puka slučajnost da sam došao danas kod vas u džamiju i ugledao ga. I on kaže, vidio sam ovo lice u svom snu i vidio sam ovaj prizor kako ljudi sjede tiho i slušaju njegovu hudbu. I tako ulazim u Ahmedijat na ovaj način. Ovo je kako osoba koja je, znači, živi toliko daleko od halife je upućena preko svojih snova. Neki ljudi kažu zašto mi ne možemo tako da dobijemo taj znak ili kao na primjer kao ovaj čovjek u svom snu. A halifa kaže Allah dželešanu je taj koji daje uputu. Ali da bi osoba prošla kroz ovo, osoba mora da ima vrlo dobar, kao onu dobru prirodu, da osoba bude dobra osoba, da osoba ima dobar moral. Sigurno ovaj čovjek je imao neko dobro djelo ili dobru karakteristiku da je Allah dželešanu ga na ovakav način uputio na istinu. Emir Sahib iz Gambije piše, Sister Fatu Sahiba, sestra koja skoro ima 60 godina, ona kaže da neka grupa koji su došli islamska grupa, došli su u njihovo mjesto i govorili su da su Ahmedi nemuslimani i da nikada neće otići u dženet i kao da niko s njima se ne druži ili sluša. Većina ljudi su prihvatili što su oni rekli, ali ova žena je bila toliko zabrinuta i molila je Allaha da je uputi na pravi put. Onda je sanjala da je vidjela ove ljude koji su došli u njeno selo i ona kaže, iako u snu njihove su oči sjajile kao zvijezde i imali su Kur'ane u svojim rukama, ali su oni govorili da ne mogu da vide tekst Kur'ana. Onda su oni govorili da Allah dželešanu im je kao uzeo njihov vid i kao neće moći da zarađuju za svoj život i kao da su posramljeni. Ona kaže da isti ti ljudi su željeli da se rukuju sa halifom Ahmedija džamata, ali nisu bili uspješni u tome i kao oni su priznali da je Ahmedijat istina. Ali ako prihvate Ahmedijat, onda oni neće imati nikakav, znači, nikakve sljedbenike ili svoju zajednicu. Izutra je ova žena rekla svoj san svojoj porodici i neki ljudi kao govore da ljudi iz Afrike kao nemaju znanje ili razumijevanje najbolje, ali možemo da vidimo kako je ova žena shvatila poentu tog sna, da ljudi kojima oči sjaje kao zvijezde, a ne mogu da vide tekst časnog Kur'ana, to znači da ti ljudi jednostavno ne slijede šta je u časnom Kur'anu, tu poruku islama. Tako vidimo kako Allah dželešanu pomogne ovim ljudima da shvate te snove. Guatemala, zemlja u Južnoj Americi, Veronika Sahiba koja živi u San Marcos, koji je oko 250 km udaljeno od naše džamije i vrlo je blizu meksičke granice. Ona kaže, 10 godina prije sanjala sam u snu da je islam istina i rečeno mi je da proučim, da čitam Kur'an, ja sam rekla da ne znam, a ova osoba je rekla ne možeš ti to učiti. Ona kaže, izutra kad sam se probudila, rekla sam san i oni su mi rekli da islam nije put, znači istini, da je islam terorizam i njena porodica je čitava, znači kršćanska porodica, ali kaže moje srce njihovim odgovorom nije bilo zadovoljno i ja sam, kaže, istraživala o islamu. Jedan dan otišla sam na kao neku pijacu i vidjela je ženu koja je nosila hidžab
I kaže onda se sastala sa tom ženom i pitala je u vezi njene odjeće, zašto nosi tu hidžab. Ona je rekla ja sam muslimanka i zbog toga. I tako one su se znači sprijateljile i ova žena joj je govorila o islamu detaljno. Ta žena koju je ona srela na toj pijaci je bila Ahmedi muslimanka. Vjeronika sahiba kaže, kada sam čula o učenju islama, ja sam dala bejat, znači, ali moja porodica nije bila zadovoljna. Uvijek bi govorili nešto negativno u vezi islama. Ja nisam imala odgovore zato što nisam imala dovoljno znanja. I ja sam onda pozvala tu Ahmedi ženu u moju kuću i pozvala bi svoju znači rodbinu i tako oni bi postavljali pitanja i to je mnogo puta znači radila. I ona kaže jednostavno Halifatul Mesih kaže kako je ona prihvatila islam, ali odmah počela da širi islam s time što bi pozvala ljude u svoju kuću i znači poslušivala bi i nekom hranom i plus bi dovodila ljude koji mogu da odgovore na ta pitanja njihova. Isto jedan njen sin koji je u zadnjoj godini univerziteta postaće advokat i on je znači dao bejat. I ona je također preko interneta naučila kako da čita časni Kur'an i onda je također zapamtila dosta onih sura na pamet. I onda također Emir sad kaže da kad je on išao u posjetu, vidio je kako je ona prepisala čitav Kur'an, znači svojim rukopisom. Na engleski, ja mislim na njen jezik, ali sada ona sebe podučava da čita na arapski ili da piše na arapski. I na ovaj način je samo da Allah dželešanhu dovodi iskrene ljude u džemat, ali također ispunjava obećanje koje je dao obećanom Mesiju alejhi selam. Da ovo će biti poslije, znači ispunjeno poslije njegove smrti. U Indoneziji neki mladić koji živi tu, rečeno mu je u vezi Ahmedijata i on je odmah dao bejat. Nur Sahib koji je predsjednik džemata kaže prije nego što je on otišao, ja sam mu dao neke knjige i brošure koje su imali i sliku od obećanog Mesije. Kada se vratio kući, njegov otac je vidio jednu tu brošuru i pitao je ko je ovaj čovjek na slici. On je rekao to je slika imama Mehdija. On kaže, sinoć sam sanjao da je imam Mehdi došao. I rekao je, ja sam odmah dao bejat. Onda je njegov otac rekao, i ja bi također želio da dam bejat. I ovako Allah dželešanuhu dovodi ljude u džamat. Zelina Karim Sahib koji je mualim u Burkina Faso piše, Hamid Sahib živi u našem mjestu tu i redovno kao sluša naš radio i redovno kao daje neka financijska žrtvovanja u džemat. Ali kada je bio upitan da da bejat, on bi uvijek našao neku kao izgovor da ne daje bejat. Halifatul Mesih kaže on sigurno nije plaćao čendu, već je davao ove kao što su Vakfe Džedid, Tahrike Džedid u džemat ili neke druge znači finansijske projekte ili sadaku. Halifatul Mesih kaže da mnogi u Gani bi dolazili u naš džemat, ne Ahmedi muslimani, davali bi svoj zekat ili sadaku ili takve te neke donacije. Govorili su mi ako damo ovo našim kao imamima, oni će to da kao potroše, kao neće to da potroše kao što će džemat da znači to u korisne svrhe.
potroši. I ovako kako neki ljudi znači donose u naš džemat, iako nisu džematlije. A jedan dan on je sanjao san gdje neki ljudi su kao u 4 zida unutar, a neki su bili izvan tog zida. A on kaže, ovi ljudi koji su bili unutar zidova su bili Ahmedi. I onda on kaže, ja sam pomislio, pa i ja sam s njima, trebao sam i ja, kao i ja, meni treba dozvola da uđem tamo. I on kaže da tada u snu čuje glas, jedino oni koji su dali bejat mogu da uđu unutar ovih 4 zida. I pošto ti nisi uzeo bejat, onda ne možeš ići unutra. Onda sljedeći dan poslije ovog sna je odmah došao i znači prihvatio Ahmedija džemat i dao svoj bejat. Iako su ljudi trudili se i davali mu dosta vremena i objašnjavali sve u vezi džemata, znači oni ga nisu mogli sad jednostavno njihovim tim naporom on nije htio da primi Ahmedijat, ali Allah dželešanu ga je uputio preko sna. I svi oni koji uvijek postavljaju pitanje zašto Allah njima ne šalje ovakve snove, odgovor im je znači da očiste svoje srce i svoj razum i onda Allah dželešanu će da ih blagoslovi sa ovakvim snovima. Osoba iz Malija piše da jednostavno nije mogao odlučiti da li da primi Ahmedijat ili ne. I onda je sanjao san, neka stara osoba mu je rekla da li sada, da li poslije, kao svi ljudi će prihvatiti Ahmedijat. Tako Allah dželešanu mu je znači pomogao da donese odluku. I ovo zaista nešto što je Allah obećano Mesiju alejhi selam. Misionar iz Gini Bisao piše da Osman Sahib je član koji je nedavno primio Ahmedijat. On je saznao da mnogi iz njegove porodice ili rodbine primaju Ahmedijat i onda je pozvao dosta ovih islamskih učenjaka iz svog mjesta da jednostavno se idu protiv džemata. Mualem im je rekao, zaista niko vas ne može zaustaviti da se vi nama ne protivite, ali bar jednom sjednite i saslušajte šta mi imamo da kažemo, pa onda argumentima nas znači se protivite nama. I onda ne Ahmedi, ovi imami nisu htjeli da dođu sa ovim čovjekom koji je tražio od njih, ali je on otišao i onda su molvi tu Ahmedi, osoba mu je rekla o dolasku obećanog Mesije. Kad je došao u džamiju, tad u tom mjestu bio je petak i na TV-u MTA bila je halifina hudba. Rekli su mu ako ima vremena može da posluša halifinu hudbu. On je rekao ima malo vremena, ostaću. Ali kada je počeo da sluša, on nije ustajao. Totalno je znači bio zainteresovan da čuje hudbu i poslije hudbe rekao je Ahmed i muslimani, nije moguće da oni nisu muslimani. Vaš halifa znači spominje ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ovi drugi muslimani to ne rade. I onda je prvo znači prestao da bude opozicija džematu i onda sa svojom porodicom je prihvatio džemat. Ne samo da je znači prihvatio džemat, ali on redovno radi tablik i plaća svoje čende. I ovo je znači blagoslov koji Allah stavi u te hudbe halife vremena. U Kongo Kinshasa misionar kaže počeo je znači tablik u tom mjestu. Ne Ahmedi muslimani su planirali neku opoziciju. Poslije 3 mjeseca Usman Sahib je bio jedan od oponenata koji je znači bio sa tom grupom koja je bila opozicija džematu, ali je nazvao i rekao ja želim da se pridružim sa svojom porodicom Ahmedija džematu. I kaže, pitali smo ga koji je razlog, kaže moja supruga jedan dan naišla na kanal MTA
I pošto je ona znala da sam ja veliki oponent džamata, ja kad sam vidio koji je program, prije nego što sam počela pričati, ona je rekla znam da si znači protiv njih, ali samo sjedni i poslušaj šta ti ljudi govore. Na programu je bila znači hudba halife i on kaže kada sam preslušao tu hudbu, ja sam zaista shvatio da je to istinska poruka islama i poslije je odlučio da će prihvatiti Ahmedijat. Halifatul Mesih kaže ovo nije ništa nešto što sam ja ekstra uradio, ne. Ovo je blagoslov koji je obećao Allah Đelešanhu obećanu Mesiji da će da pomogne. Također drugi misionar govori da su otišli u neko selo i znači govorili su o Ahmedijatu. Također taj muallim je rekao da mi imamo TV kanal i da mogu da dođu i gledaju i tako da slušaju i da vide također kako naš halifa izgleda i obećani Mesija i onda poslije namaza TV je bio instaliran i stavili su MTA kanal i trenutno je tad bila opet halifina hudba na programu. Neahmedi muslimani koji su bili tu vrlo su pozorno znači gledali i slušali i zato što je bilo na engleskom jeziku prijevod, taj muallim je rekao ja ću vam prevoditi šta on govori. A oni su rekli ako mi ne razumijemo engleski, ali su rekli kao tako na Boga šta god ova osoba govori nije laž. Ako je ovo halifa od Ahmedija džamata, onda Ahmedija džamat ne može da bude neistina. I onda su oni prihvatili Ahmedijat. Muallim iz Malija piše da je osoba rekla da redovno sluša njihov radio i želi da bejat. I onda je ispunio bejat formu. On je bio vrlo obrazovana osoba i pitao je da li imamo literaturu na francuskom jeziku, tako da pročita i želio je da da svojim prijateljima. Muallim mu je dao neke francuske knjige i to je bila znači kriza u svijetu, knjiga od Halifatul Mesih V. Kad je otvorio tu knjigu i vidio sliku, počeo je da plače. On kaže često bi se molio Allahu da ga uputi na pravi put. I on kaže, u nekom mjestu kad je boravio, i on kaže, tad sam sanjao mnogo puta Halifatul Mesiha, ali tad on nije znao ko je ta osoba. I on kaže, shvatio sam danas da je Allah Đelešanuhu odgovorio na moje molitve i dao mi uputu. Nisba sahiba je Arapkinja. Kaže 2 godine prije mog bejata sanjala sam, ona kaže vidjela je sliku obećanog Mesija alejhi selama, ali kaže prije toga Hazur je govorio kad je ona gledala taj program da je neko dijete napisalo nekoliko linija i kao napisalo Hazur ja tebe volim ili halifa volim te. I ona kaže djeca znači ne lažu i ovo što sam čula kao nekako je ostalo u mom srcu i ona je također dala bejat. I ona kaže poslije toga nekoliko pogledala sam u sliku obećanog Mesije i rekla toj slici ti izgledaš kao jedna pobožna osoba i ti ne možeš biti lažov, ali kao ja i dalje ne mogu da potvrdim u to da si ti od Allaha poslan i kao 2 godine poslije ona je radila istraživala i čitala je više i kaže u 2016. je znači dala bejat. Kako god, iako sam dala bejat, kaže nekako sam imala neke sumnje ili neke negativne misli o hilafetu i jednostavno šejtan u meni je govorio kao osoba koja tvrdi da je halifa kako da
ta osoba znači upravlja tvojim životom. I zašto da mu pišem i informišem ga u vezi mojih stvari i kao koje su koristi od hilafeta. Kako god kad sam čitala knjigu Hilafeti Rašida i Nizami Hilafet i poslušnosti, znači prema hilafetu, ovo su knjige koje je napisao Hazreti Halifatu Mesih II. Sve moje, znači te sumnje ili pitanja su bila odgovorena. I onda sam također poslala pismo halifi trenutnom i kroz to pismo sve moje sumnje su znači bile otklonjene i bila sam zaista sigurna da hilafet znači slijedi korake obećanog Mesije. Ona dalje kaže ljubav koju Allah stavi u nečije srce, jednostavno ne možemo da shvatimo kako se to desi i radi toga mnogi Ahmedi muslimani imaju ogromnu ljubav prema obećanom Mesiji i hilafetu, baš kao što je to dijete navedeno prije rekao halifa volim te. Misionar iz Nigerije piše da u toku pitanja i odgovora sastanka neko je govorio da umjesto da dijete dobije ime oca kao prezime, treba da nosi ime svoje familije kao prezimena, što je to sad praksa mnogih. Ali prema časnom Kur'anu dijete treba da bude poznato prema očevom imenu. Neki neahmedi ili neki koji su se tek pridružili džematu nisu bili znači zadovoljni ovim odgovorom. Onda 2 dana poslije kada on kaže si ti održavao hudbu u vezi poslanikovih ashaba, spomenuo si u vezi Zejda bin Sabita i kako su ga Arapi zvali Zejd bin Muhammed. I tada je Allah u časnom Kur'anu znači objavio da on treba da se zove po očevom imenu. I kada su ovo čuli, svi su bili sretni da je halifa ih znači jednostavno da im je halifa dao odgovor u vezi čega su se oni i kao raspravljali. Neki su mislili da je misionar odatle to rekao halifi i zbog toga halifa spominje ovo. Kako god misionar im je rekao da on nije pisao halifi. I oni su bili zadovoljni da je Allah dželešanuhu njima znači dao odgovor kroz hudbu halifatul Mesiha. I jedna osoba koja je bila vrlo imućnija od drugih je kupio još jedan TV tako da mogu gledati MTA zbog svoje znači zbog svojeg zadovoljstva i pitao je da taj TV se instalira ženama u njihovim znači dijelu džamije. Tako da i one znači mogu da imaju blagoslov hilafeta. On kaže hilafet ili halifa znači govori srcima i znači svi ovi Ahmedi koji žive daleko od halife, znači Allah dželešanuhu stavlja tu ljubav u njihova srca. Jednostavno ljudski um ne može razviti takvu ljubav. Iz Norveške jedna žena kaže da svi Ahmedi kažu da halifa je u našim srcima i da se mi molimo i znači naša zabrinutost je znači u vezi njega i mi pokušavamo da znači pomognemo njegovoj misiji. I onda ona je također rekla ti si spominjao kako su ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se žrtvovali i stajali bi ispred strijele samo da zaštite poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona kaže kad sam slušala ovo moje su oči znači suzile i pitala sam se šta bi ja uradila kad
bi ja bila u takvoj situaciji? Da li bi ja stajala ispred vrlo hrabro? I onda kaže, molila sam da Allah Đelešanuhu nam pomogne da uvijek zaštitimo našeg halifu, da žrtvujemo i sebe i našu djecu, imovinu i vrijeme, kao što su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem radili. Mnogo puta sam se molila u namazu da meleci se okupe oko tebe u broju koliko ti imaš poteškoća i briga kad se moliš Allahu Đelešanuhu, i sve odgovornosti koje ti imaš da te, znači, Allah okruži Allahovim melecima. I ovo je, znači, kako Allah Đelešanuhu šalje iskrene ljude u pomoć hilafeta. Allah će nastaviti to da radi. Ovo svjetski ljudi ne mogu, znači, da ovo shvate, ovo predanje. Jedan čovjek u Njemačkoj, mislim da je rekao da je arapskog porijekla, je prihvatio Ahmedijat i rekli su mu prijatelji, kako možeš postati kadijani? On je rekao, ovdje ima 100 Arapa i on je, znači, Arap. I nijedan od vas se ne može složiti za istu stvar. Ahmedija džemat ima jednog vođu i prema njegovoj komandi taj džemat se, znači, kreće i zbog toga taj džemat je blagoslovljen. Onda reci mi kakvu ti imaš ekstra, znači, kvalitet da mene učiniš da napustim ovaj džemat. Dok god svaki Ahmedi ostane, znači, uz hilafet, Allah Đelešanuhu će da ih blagoslovi. Da bi ovo postigli, onda moramo da se ponašamo, da živimo svoj život prema učenju Islama, prema učenju časnog Kur'ana. Jedino tada ćemo imati, znači, blagoslove hilafeta. Znači, Allah Đelešanuhu nam je rekao da oni čije riječi su praćene djelima, Allah Đelešanuhu će, znači, podariti blagoslove hilafeta njima. Drugim riječima, jedino ćemo postići blagoslove kada budemo imali potpunu vjeru u Allaha Đelešanuhu i kada budemo ga obožavali na najbolji način i kada svako naše djelo bude djelo koje traži zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže u časnom Kur'anu, Allah Đelešanuhu uvijek spominje dobra djela sa vjerom. Znači, on kaže da iako jedna osoba u kući radi dobra djela, onda Allah zaštiti tu cijelu kuću. Zamislite ovako, ako ne radite dobra djela, pa imate samo vjeru, nemate nikakve koristi. I moramo non stop se analizirati i moramo non stop znači, biti spremni da svakom šejtanskom napadu se, znači, odbranimo. Allah Đelešanuhu je podario našim precima da prihvate obećanog Mesiju alejhi selama i, znači, mi smo tako dobili blagoslove. Ovo je, znači, Allahov blagoslov. Onda, da bi mi odužili se za ove blagoslove, mi moramo uvijek da idemo Allahovim putem, da štitimo vjeru, tako da svi od nas možemo biti pripadnici ili dobitnici ovog blagoslova i svih tih predskazanja koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i svih obećanja koje je Allah Đelešanuhu obećao obećanom Mesiji. Znači, mi moramo da se trudimo i da budemo uz instituciju hilafeta. Znači, moramo non stop da se analiziramo koliko smo mi povezani sa hilafetom, koliko smo mi predani da uspostavimo Allahovo jedinstvo u svijetu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, budite sretni da, znači, da postignete blizinu Allaha Đelešanuhu
to je otvoreno za vas. Svaka, znači, nacija voli ovaj svijet, ali to Allahu ništa ne znači. Sada je vrijeme kada oni koji žele da prođu kroz ta vrata koja vode Allahu dželešanuhu, da oni moraju sa svom svojom snagom da, znači, idu prema Allahu dželešanuhu. Nemojte misliti da će vas Allah pustiti da propadnete. Ne. Allah dželešanuhu kaže da će da stavi sjeme u zemlju i onda će da se sve grane tog sjemena se prošire u svaku direkciju i postaće ogromno drvo. Allah mi je rekao, obećani Mesija kaže, da kažem svom džematu da oni koji vjeruju i da iako oni ne uprljaju svoju vjeru ovosvjetskim, znači, žudnjama, i ta osoba koja nije licemjerna, ta osoba koja je hrabra i ta osoba koja je uvijek u poslušnosti, takvi ljudi su, znači, ljudi koji su Allahu dragi. I Allah zaista kaže, ovo su ljudi čiji je status istine. Ovo je sve spomenuto u knjizi El Vasijet, obećanog Mesije, i u njoj je također dao radosne vijesti da će Allah uspostaviti hilafet poslije njega. I onda ovo nam kaže, njegove riječi, da svaki Ahmedi mora imati konekciju ljubavi, poslušnosti prema svom halifi, i oni su ti koji će, znači, biti ti koji će ispuniti svoj bejat i bit će ispravni vjernici. Jedino kada ovo postignu, onda će imati, znači, ili će uraditi, znači, pravednost prema instituciji hilafeta i blagoslovima hilafeta. Jedino tada će, znači, imati koristi da se sjećaju na dan hilafeta. Da Allah dželešanu pomogne svima da ispune svoj bejat i da dobiju Allahove blagoslove. Također želim da spomenem da Dželsa Salana u Gani počinje danas, trajaće 3 dana, a 27. i 28. maj, u stvari 2 dana. 119 centara u cijeloj zemlji će imati mjesto gdje džamatlije mogu da gledaju prijenos. Gana džamat je uspostavljen 1921. Misionar je otišao iz Londona u Ganu. A prošle godine oni su htjeli da, znači, slave 100 godina džemata u Gani, ali nisu zbog covida mogli. I onda su odlučili da će to da rade tu proslavu u 22. i 23. godini. 2022. i 2023. Da Allah dželešanu učini njihovu dželsu blagoslovljenu i da poboljša ili poveća iskrenost i vjeru svih Ahmedi tu. I onda također Gambija dželsa je danas započeta i 3 dana će dželsa biti, da Allah dželešanu također blagoslovi njihovu dželsu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.